Ukoliko se sve bude odvijalo po planu, Leskovac bi na leto iduće godine trebalo da ima novoformirani start-up centar koji će pružati podršku mladim ljudima u pokretanju sopstvenog biznisa. U Srbiji za 19. sedmica u 2023. godini u porodičnom i partnerskom nasilju ubijeno 18 žena. Jedna od njih bila dvogodišnja devojčica, a jedna adolescentkinja. Nakon što je Ministarstvo unutrašnjih poslova najavilo rigoroznije kontrole oružja kod građana koji ga posjeduju, u našoj zemlji porasla potražnja za sefovima u kojima se ono čuva. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Stojiljković. Ukoliko se sve bude odvijalo po planu, Leskovac bi na leto iduće godine trebalo da ima novo formirani start-up centar. Najjednostavnije rečeno, cilj ovog centra je po uzoru na druge pružanje podrške mladim ljudima koji su zainteresovani za pokretanje sopstvenog biznisa. Međutim, centar u Leskovcu imaće i neke svoje specifičnosti. Start-up centar podrazumevaće saradnju lokalne samouprave i visokoškolskih ustanova na teritoriji grada, uključujući i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga kao i regionalnu privrednu komoru, ali i druge zainteresovane učesnike. Iskustvo preko 20 start-up centara, koliko ih za sada ima u Srbiji, je da su upravo oni, za čiji rad se vezuje postojanje ovakve saradnje, postali održivi. Ideja za izgradnju start-up centra u Leskovcu potekla je još 2019. godine od strane Saveta za razvoj grada, a zatim se krenulo sa obezbeđivanjem dalje podrške. Zahvaljujući podršci gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića i saradnji sa Akademijom strukovnih studija Južna Srbija, napravljen je projekat, projektno-tehnička dokumentacija i krajem 2022. godine pristupilo se je prezentovanju projekta preko radne grupe za razvoj jugozapadne Srbije. Međuresorna radna grupa obrazovana je kod Ministarstva građevinarstva i sa njihove strane smo dobili sufinansiranje projekta. Vrednost projekta je 82 miliona, pitanje je samo izgradnje u stvari objekta. Grad finansira sa 5 miliona dinara. Novo izgrađeni objekat, planirane površine oko 430 metara kvadratnih, nalazi će se u dvorištu Visoke poslovne škole u Leskovcu. Ono po čemu će se centar u Leskovcu razlikovati od drugih centara je što će se, pored razvoja IT sektora, u njemu raditi i na aktiviranju domaće privrede i tržišta. Namera je i da se do 2029. godine u Leskovcu stvori jedan potpuno novi sistem, u čijoj osnovi će biti ne samo start-up centar, već i industrijsko-tehnološki park, a sve u cilju da visokoobrazovani ljudi dobiju priliku da budu radno angažovani. Ne idemo isključivo na IT sektor, znači imamo mogućnost da damo podršku svim mladim ljudima koji žele da pokrenu svoje poslovanje i u drugim oblastima kao što su tehnološko inženjerstvo, znači kozmetička industrija, farmaceutska industrija, zaštita životne sredine, naravno i biznis sektora gde je recimo i Akademija Južna Srbija našla svoj udeo u celom tom inovacionom ekosistemu. Sama izgradnja centra bi trebalo da počne u julu ove godine, dok je rok za njen završetak i formiranje samog preduzeća 12 meseci. U toku sledeće nedelje očekuje se raspisivanje javne nabavke. Povodom dana sećanja na žrtve nasilja 18. organizacija Žene za mir u Leskovcu u saopštenju za javnost podsjeća da je u Srbiji za 19 sedmica u 2023. godini u porodičnom i partnerskom nasilju ubijeno 18 žena. Jedna od njih je bila dvogodišnja devojčica, a jedna adolescentkinja. U senci masovnih ubistava u Beogradu i Mladenovcu i Smederevu ubijene su još 3 žene za samo 7 dana. Naime, od 3. do 10. maja života su lišene žene u Staroj Pazovi, Ćićevcu i Novom Sadu. U saopštenju za javnost organizacije Žene za mir ocenjuje se da je zakon o sprečavanju nasilja u porodici, koji je stručna javnost ocenila kao kvalitetan, mrtvo slovo na papiru, što zbog nedoslednog sprovođenja, što zbog toga što nisu obezbeđeni materijalni i kadrovski kapaciteti koji bi ga pratili. Povodom dana sećanja na žene žrtve nasilja, iz ove organizacije upućeno je više zahteva Vladi Republike Srbije, među kojima su uspostavljanje centralne evidencije podataka o nasilju nad ženama i posebno o femicidu,
Formiranje radnog tela koje će obavljati dubinsku analizu podataka i karakterističnih slučajeva i koje će činiti i predstavnice ženskih organizacija i nezavisnih stručnjaka. Da za sprovođenje zakona država pojača resurse institucija i nevladinih organizacija koje rade sa žrtvama partnerskog nasilja. Da Narodna skupština organizuje javno slušanje na kome će od nadležnih zatražiti izveštaje o postupanju u slučajima femicida u kojima je pre ubistva bilo prijavljeno nasilje, kako bi se utvrdilo da li je bilo propusta. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su ŽF rođenu 1992. godine iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga, nakon što je kod njega na ulici pronašla 13 grama kokaina, navodi su saopštenju za javnost policijske uprave Leskovac. Osumnjičeni ŽF je s krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu gde je saslušan. Javni tužilac je nakon saslušanja sa okrivljenim zaključio sporazum o priznanju krivičnog dela i saglasili su se da isti bude osuđen na novčanu kaznu u iznosu od 150.000 dinara i da se izrekne mera bezbednosti oduzimanje opojne droge. Nakon što je Ministarstvo unutrašnjih poslova najavilo rigoroznije kontrole oružja kod građana koji ga posjeduju, u našoj zemlji porasla je potražnja za sefovima u kojima se ono čuva. U specijalizovanim radnjama za prodaju oružja u Leskovcu kažu da je potražnja veća od ponude, zbog čega se prave liste čekanja. Prema rečima prodavaca, mnogi vlasnici oružja u Leskovcu ovih dana svoje stare sefove menjaju za nove, koji ispunjavaju sve standarde propisane pravilnikom o načinu čuvanja oružja i municije. Dnevno se proda oko 20 njih, odnosno sve što je na zalihama, što pre mesec dana nije bio slučaj. Nakon ovih nemilih događaja koje su se desili našu zemlju, na žalost, i nakon najave ministarstva će krenuti da proveravaju na koji način ljudi čuvaju to oružje, da ih čuvaju prema određenim standardima. Zadesili smo se, odnosno nalazimo se u enormnoj tražnji za tim ormanima i sefovima za čuvanje oružja. Nažalost, ponuda je mala, kako na teritoriji Leskovca, tako i na teritoriji cele Srbije. Problem je tu sam taj proces proizvodnje koji traje nekih 10 do 15 dana, kako se ti limovi pretvore u ove sefove. Razlikuju se dve kategorije sefova različitih dimenzija koji su u skladu sa pravilnikom o načinu čuvanja oružja i municije. Sef za oružje sa dugim cevima koja dimenzija 150 cm puta 30 i puta 30 širina i dubina. I ono što najbitnije jeste da ispunjava sve uslove, da ima tri bravice i najbitnije jeste da se u njemu nalazi posebna ladica, odnosno posebna pregrada u kojoj može se čuva municija i koja je pod posebnim ključem. Što je prema tom pravilniku, načinu i čuvanju oružja veoma bitno, da se oružje i municija čuvaju odvojeno jedno od drugo. I ono što je drugi veoma interesantan sef jeste sef za čuvanje pištolja. To je sef nekih dimenzija 30 puta 30 puta 30 i veoma što je bitno da se u njemu isto posebno čuva municija, posebno pištolj odvojeno. Naš sagovornik dodaje da je proizvodnja sefova za čuvanje oružja i municije u međuvremenu poskupela, ali da su cene ovih proizvoda u maloprodaji zadržani na nivou od pre dve godine, odnosno kreću se u rasponu od 5.490 do 40.000 dinara. U nastavku panorame saznaćete. Učenici koje škole su osvojili 4 prve nagrade na prestižnom državnom takmičenju. I kako nas vreme očekuje narednih dana. Već je poznato da nepovoljne vremenske prilike utiču na krvne sudove. Ukoliko se oni nalaze u lošem stanju, u pojedinim slučajevima može doći do njihovog pucanja ili začepljenja. S obzirom na to, ne čudi što je najveći broj moždanih udara upravo u ovom periodu. Alarmantno je i što se moždani udar javlja kod sve većeg broja mlađih ljudi od 40 do 45 godina. Ranije je ova granica bila od 65 i naviše, smatraju stručnjaci. Faktori rizika koji mogu dovesti do moždanog udara su bolesti srca i krvnih sudova, povišen krvni pritisak, dijabetes, ali i genetika i nezdrav način života i ishrane. Nerazgovetan govor, poremećaj svesti i jaka glavobolja praćena povraćanjem, neki su od znakova moždanog udara. Postoji takozvani upozoravajući znaci za moždani udar.
to su prolazna slabost, znači jedne polovine tela, motorna slabost, otkaže vam ruka, noga, ili vam utrne polovina lica, ruke i noge. To traje maksimalno sat vremena, pa se spontano sam od sebe povuče. Ili dolazi do zamućenja, gubitka vida na jednom oku. Naši ljudi slabo obraćaju pažnju na to. Onda, nagli nastup jake vrtoglavice, ošamućenosti, ne možete da stojite na noge, ne možete da hodate, prikovaju vas za krevet, povraćate i ne znate šta vam je. Dalje, sad mi razgovaramo, odjednom vi postavljate više puta jedno isto pitanje, postanete konfuzni. Nakon što se prepoznaju neki od simptoma ove bolesti, neophodno je javiti se što pre lekaru. Zato pošto postoji terapija, koja ako se da u prvih sat vremena najbolje, maksimalno 3, da su povećeni na 4,5 sata, takozvana fibrinolička terapija, postoji terapija kojom možemo da takvom pacijentu, ako ga selektujemo da ispunjava određene kriterijume, damo jedan lek koji se zove alteplaza, znači i koji može da razbije taj trom, odnosno da otpuši, po znacima navoda, zapušeni krvni sud i da ponovo ide kiseonik i glukoza tim moždanim ćelijama kojima to hvali. I da posljedice možda udare budu nikakve. Prevencija je od izuzetne važnosti, a bitno je, pored ostalog, eliminisati stres koji je pokretač svih negativnih pojava i reakcija u organizmu, napominje naš sagovornik. Petra Popović, Katarina Šiškin, Aleksandar Stojanov i Marko Veličković, učenici muzičke škole Stanislav Binički u Leskovcu, osvojili su prve nagrade na 66. festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije, dok je ova vaspitno-obrazovna ustanova zauzela 3. mesto u konkurenciji 70 muzičkih škola u Srbiji. Ovo nadmetanje je održano u periodu od 7. do 14. maja u Bačkoj Palanci. Među nagrađenima je 14-godišnja Petra Popović, učenica flaute u klasi Nevene Grujić, koja je pre 2 godine na festivalu osvojila 2. nagradu. Da se naporan rad u međuvremenu isplatio, potvrđuje osvojena 1. nagrada, kojom je ove godine krunisala završetak osnovne muzičke škole. Bilo je dosta naporno i meni je stvarno bilo zadovoljstvo što sam imala tu mogućnost da sviram i osvojim nagradu. Svirali smo se dugo, bilo je naporno, ali dobili smo te rezultate koje smo dobili. Marku Veličkoviću, učeniku 5. razreda u klasi profesora Vasilija Stamenkovića, ovo je prvo učešće na festivalu. Harmoniku je naučio da svira sa 8 godina, a njegovi planovi su da nastavi školovanje na srednjoj muzičkoj školi, a potom i na akademiji. Veoma sam srećen što je naša muzička škola uspjela da uđe u vrh. Volim da sviram, jednostavno sviđa mi se dok to radim i ne znam kako bih mogao da opišem taj osjećaj kada svirate ili radite nešto što volite. I Aleksandru Stojanovu, učeniku violine u klasi Miljane Stravković, koji pohađa izdvojeno odeljenje muzičke škole Stanislav Binički u Vlasotincu, ovo je bilo prvo ozbiljnije takmičenje. Drago mi je što sam osvojio ovu nagradu jer ovo mi je prvo takmičenje, mislim, na festivalu. Prvu nagradu osvojila je i Katarina Šiškin, koja pohađa odsek solo pevanja u ovoj školi u klasi Dragane Mitić, a uporedo završava i srednju medicinsku školu. Bilo mi je baš veliko zadovoljstvo što sam mogla da učestvujem na ovom takmičenju. Profesori su izašli u susret maksimalno što se tiče organizacije i što se tiče proba, s obzirom na to da sam u 2 škole i stvarno je bilo naporno što se tiče tog rasporeda i što se tiče vežbanja, ali se sve na kraju isplatilo. Prema rečima njihovih profesora, ovim uspesima prethodio je naporan rad. Pošto ovo takmičenje se održava 1 put godišnje, naravno da pripreme traju već sa početka godine. Doduše, već se prave planovi, samo vežbanje, rad sa decom, aktivnosti u toku godine, nastupi i neka druga takmičenja, je sve to cilj i svrha da dođemo do festivala. Da je kolektiv Leskovačke muzičke škole ponosan na svoje učenike, potvrđuje i direktorka Biljana Miljković.
Oni su dali sve od sebe da predstave školu što bolje, naročito u ovim trenucima kad je bila nedelja, kad je bilo jako izražena emocija i možda su oni tu emociju preneli kroz muziku i došli do ovog rezultata. Muzička škola naravno je uvek bila među prvim školama u Srbiji, ovo je samo još jedna potvrda da smo tu gde nam je mesto. Naredna tri dana u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi se održava prijemni ispit za upis u srednju muzičku školu, dok uveliko traje i prijava budućih polaznika osnovne muzičke škole. Grupa mladića koja je iz Kosovskog Pomoravlja krenula na put Beograda kako bi na velikom skupu Srbija Nade 26. maja pružila podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću napravila je predah u motelu Predejane, gde ih je dočekao predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac Goran Cvetanović. Predsjednik Leskovačkih naprednjaka pohvalio je ovaj poduhvat, naročito energiju koju ovi momci posjeduju. Nadam se da ćemo zajedno 26. maja ispred Narodne skupštine Republike Srbije biti zajedno podržimo politiku predsjednika Aleksandra Vučića i da pokažemo da je Srbija nade, Srbija sadašnjosti ili Srbija budućnosti. Dalibor Janković, jedan od učesnika ovog poduhvata, rekao je da je cilj ovog njihovog čina pruženje podrške predsjedniku Srpske napredne stranke i Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Ništa im nije teško, izguraćemo kao što smo od početka krenuli istim tempom, malo je naporno, ali opet čuvamo jedno drugo, ceo tim je kao jedan, tako ćemo do kraja i to je to. Inače, 18-godišnji Aleksandar Kocomanović, poreklom iz Leskovca, najmlađi je učesnik ovog poduhvata. On je i učenik gimnazije iz Šilova, bavi se fotografijom i fudbalom i kaže da mu put ne predstavlja problem, da ima volje i želje i energije da ide napred i pruži podršku predsjedniku Vučiću na predstojećem velikom skupu. Da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U petak ujutro i pre podne umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Posle podne je uglavnom suvo i toplije uz razvedravanje. Vetar slab, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša od 18 do 25 stepeni. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim problemima. Kod osjetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i toplo. U brdsko-planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti tek ponegde je moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vetar slabiji umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 9 do 13, najviša od 20 do 26 stepeni. U nedelju pretežno sunčano i toplo u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Duvaće slabiji umeren, istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 9 do 15, dok će se tokom dana kretati u intervalu od 23 do 26 stepeni. Sledi pregled najvažnijih vesti. Ukoliko se sve bude odvijalo po planu, Leskovac bi na leto iduće godine trebalo da ima novoformirani start-up centar koji će pružati podršku mladim ljudima u pokretanju sopstvenog biznisa. U Srbiji za 19. sedmica u 2023. godini u porodičnom i partnerskom nasilju ubijeno 18 žena. Jedna od njih bila dvogodišnja devojčica, a jedna adolescentkinja. Nakon što je Ministarstvo unutrašnjih poslova najavilo rigoroznije kontrole oružja kod građana koji ga posjeduju, u našoj zemlji porasla potražnja za sefovima u kojima se ono čuva. Ove i ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, Panorama je završena. Ostanite uz naš program. Prijetno večer.